Doktor Marko Aleksić je specijalista ortopedije sa traumatologijom. Uža specijalnost su mu bolna stanja kičmenog stuba, lečenje diskus hernije, degenerativne stenoze, skliznuća pršljena, deformiteta kičmenog stuba kod dece i odraslih, tumorska oboljenja kičmenog stuba, oboljenje vratnog dela kičme. U Atlas opštoj bolnici pripremao se za dve hiruške intervencije. Pre nego što je ušao u operacioni blok za zdravlje televiziju, govorio je o prvoj intervenciji koja predstavlja minimalno invazivnu proceduru. Radimo facetni blok danas, odnosno blok medijalne grane senzitivnog korena lumbalne kičme, koji je vrlo čest uzrok jakog slabinskog bola. Slabinski bol vrlo često uzrokovan bolom tih malih zglobova kičme, oni se zovu facetni zglobovi, i na taj način dajemo lek u te zglobove, denervišemo praktično sam taj živac koji taj zglob i nerviše, i na taj način uklanjamo bol. Pod rengenom, posebnim iglama, se ubacuje lek, anestetik, i dobijaju se dosta dugotrajni efekti. Ova procedura ima dvostruki značaj, prvenstveno u smislu dijagnostike koja je važna za dalje lečenje. Ako dobijemo značajan gubitak tegoba, nestanak bola, možemo kasnije računati da i nekim ozbiljnijim procedurama možemo dovesti do trajnog gubitka bola i trajnog poboljšanja kod pacijenta, a s druge strane pacijentu sa određenim lekovima zaista uklanjamo tegobe i na duže staze, tako da oni mogu biti mirni 6 mjeseci pa i godinu dana sa ovakvom procedurom. Obično se ovakva procedura obavlja u donjem slabinskom delu kičme, to je 4., 5. slabinski pršljen i 1. sakralni pršljen. I vrlo, vrlo uspešno, kažemo, ovde se obavlja već duže vreme. Doktor Aleksić se, gledajući snimak magnetne rezonance, pripremao i za drugu operaciju. Objasnio nam je šta je dijagnoza i kakvu će proceduru za takvo oboljenje primeniti. Ovo je pacijent koji je pre 2 godine imao u drugoj ustanovi hirurgiju diskalne hernije bez stabilizacije. I sada imamo neurološko pogoršanje kao i pogoršanje bolova usled nastale praktično jatrogene nestabilnosti donje lumbalne kičme. Planiramo revizionu hirurgiju, planiramo dekompresiju spinalnog kanala, korenova i stabilizaciju sa instrumentacijom, sa sistemom, sa zavrtnjima, kao i ukočenje tog kompletnog segmenta, što bi trebalo da kompletno umanji tegobe pacijentu uz jednu fuziju ukočenja 360 stepeni, znači između diskova intervertebralnih pršljenskih tela kao i sa zadnje strane kičme. Tako da jedna kompleksna procedura, reviziona hirurgija je uvek mnogo, mnogo kompleksna i nikad se ne zna na šta će da se naiđe, za razliku od prve hirurgije. Pacijent je mlad čovek koji imao velike tegobe koje su ga na kraju dovele kod hirurga. Pacijent ima 38 godina, uzroci primarni su bili hernija diska i išijalgija. Iako to kratkotrajno, ta čista, da kažem, hirurgija bez instrumentacije može da ukloni tegobe, na duge staze kod pacijenata koji imaju i artrozu, okoštavanje i oštećenje zglobova, kičme, nije baš dobro i treba raditi malo ozbiljniju hirurgiju sa instrumentacijom da bi se sprečile baš ovakve kasne posljedice kao što su posle osovinska nestabilnost, jaki lumbalni bolovi i pogoršanje praktično stanja koje onda zahteva mnogo opsežniju proceduru nego da se prvi put radi sa instrumentacijom. Za nas koji nismo mnogo u medicinskoj terminologiji, zamolili smo doktora Aleksića da objasni šta znači intervencija sa instrumentacijom ili bez nje. Prvi put je urađena obična hirurgija bez instrumentacije, bez implantata. Rađeno je vađenje praktično ekstrudiranog dela diska, diska koji je ušao u kanal i pritisao nerva. A sada se radi kompleksnija procedura sa šrafovima, implantatima koji idu između pršljenskih tela. Radi se ukočenje kompletnog segmenta uz revizione postupak oslobađanja svih nervnih struktura, postavljanje graftova koji posle dovode do fuzije, odnosno ukočenja kičme. Kada kažemo ortoped, obično pomislimo na koleno, kuk, rame, ali doktor Aleksić je ortoped, spinalni hirurg. Do sada smo upoznali neurohirurge koji su takođe spinalni hirurzi, te nas je interesovalo koja je razlika. Mnogi ljudi mešaju te stvari. Ortopedi i neurohirurzi se bave kičmom. U principu kičmom se bavi onaj ko zna, bilo da je ortopedski hirurg ili neurohirurg, kao što je na primjer slučaj sa hirurgijom šake, gde se prepliću specijalizacije plastične hirurgije i ortopedske hirurgije. Ovo je sfera preplitanja neurohirurgije i ortopedske hirurgije.
Ortopedi koji se bave kičmom isključivo se bave lečenjem kičme. Naš sagovornik je mlađa generacija, ali već ima veliko iskustvo. 12 godina koliko radim na odeljenju kičme, praktično se samo time i bavim. Specijalista sam već 4,5 godine, a 12 godina radim na institutu, baš na spinalnom centru za oboljenje kičme. Retko ko od nas nije nikada osetio bol u nekom delu kičme. To je bolest modernog čoveka. Svetska medicina je u ovoj oblasti mnogo napredovala. Pitali smo koliko mi u Srbiji pratimo i primenjujemo ta dostignuća. Bolnica Atlas je praktično na vrhu ove moderne tehnologije. Koristimo sve najnovije metode. Inače, spinalna hirurgija, grana, ortopedije i neurohirurgija koja ubedljivo najbrže i najviše napreduje. Praktično galopirajući napreduje sa najnovijim tehnologijama i mi to pratimo u stopu.